Fudbaleri Jagodine doputovali su sinoć u bugarski sportski centar Banjsko, gde će se do 12. jula pripremati za novu sezonu. Nastup u kvalifikacijama za Ligu Evrope, ali i šampionat Jelen Superlige Srbije. U ekspediciji Jagodinskog superligaša su 24 igrača. Stručni štab, na čelu sa kormilarom tima Mladenom Dodićem, tu je i generalni sekretar fudbalskog kluba Jagodina Slavko Gajin. Naravno, i naša reporterska ekipa koja će vas sve vreme informisati o toku priprema. U Banjskom je ekipu sinoć dočekalo prohladno, vetrovito veče. Danas se smenjuju sunce i oblaci uz malo vetra. Inače, Banjsko je grad u jugozapadnom delu Bugarske i važno ovdašnje odredište turizma. Od prestonice Sofije grad je udaljen 160 km i nalazi se na oko 900 metara nadmorske visine. Ovaj grad posjeduje bogate baze modernih hotela. Piri Spaje, naziv ovog, u kojem su smešteni fudbaleri Jagodine. Nama je već ovo, evo, druga godina kako dolazimo u Banjsku. Uslove, kako da kažem, već znamo, uslovi su dobri za rad. Hotel je dobar, teren je dobar, hrana je okej, tako da zadovoljni smo uslovima. Pa ovo nam je neka, da kažem, druga faza, posle neke uvodne faze koje smo odradili u Jagodini. Ovdje nas očekuje najviše uigravanje tima, imat ćemo, nisam siguran, 5 ili 6 prijateljskih utakmica, tako da pokušat ćemo ovdje da se što bolje spremimo za utakmice sa Rubinom. Dočekalo se ovako promenjivo vreme, bilo je kiše, sad je malo jači vetar koji može da nam predstavlja problem u nekom radu, ali vidjet ćemo ovih par dana, očekujemo da to stane i da zbog onog, zbog čega smo došli ovdje, odradimo maksimalno do kraja. Plan priprema. Danas radimo, imamo trening i popodne isto, neke taktičke varijante. Kao što znate, sutra već igramo utakmicu u Sofiji protiv Lokomotive i svaki drugi dan, znači do kraja priprema, do 12. igraćemo utakmice. U planu je da se odigra 6 utakmica i naravno igrači, svi koji su došli ovdje, dobit će šansu da pokažu neki svoj kvalitet i na kraju krajeva izbroje se za mesto u timu. Znati sami, 18. igramo protiv Rubina iz Kazanja tu utakmicu koja nam je prioritet u ovom trenutku. Za razliku od prošle sezone, ekipa Jagodine je nešto izmenjenija. Znate već da je u prošlom prvenstvu najbolji strelac Miloš Stojanović karijeru nastavio u Kini. Umeđu vremenu pristigao je iskusni napadač Sead Hadžibulić. Aleksandar Živanović je otišao na probu u Ukrajinu. Saša Nikodijević će pokušati da pronađe angažman u Tunisu, ali se iz Kazahstana vratio Vukašin Tomić. Novajlija je i napadač Bojan Malinić. Golman Igor Bonđulić karijeru nastavlja u Južnoj Africi, a da fudbalski klub Jagodina posebnu brigu vodi o igračima iz svoje škole fudbala, pokazuju i ove pripreme. Stručni štab pružio je priliku trojici omladinaca da se dokažu, Ivanu Miladinoviću, Siniši Uroševiću i Mladenu Stojiceu. Na pripremama u Bugarskoj fudbaleri Jagodine odigraće 6 jakih kontrolnih utakmica. Prva je na programu već sutra, a protivnik je Lokomotiva iz Sofije.